Zakonska obaveza koja važi do 1. aprila je da kada su na putu sneg, led ili poledica je obavezno korišćenje zimskih pneumatika, čija dubina šare ne sme biti manja od 4 mm, dok su na putevima van naselja obavezan deo zimske opreme i lanci za sneg. Kampanja ima za cilj da ukaže na značaj korišćenja zimske opreme na vozilima i na osnove bezbedne vožnje u zimskom periodu. Ono što je jako važno i što je zakonska obaveza, od 1. novembra do 1. aprila sva vozila moraju imati zimske pneumatike. Razlika između zimskih i letnjih pneumatika jeste što je kod zimskih pneumatika dubina gazećeg sloja i sama šara mnogo dublja, prilagođena za zimske uslove vožnje, drugačiji su kanali na gumi, što sprečava sneg i led da se nađe ispod točka, a to sprečava i pojavu akvaplaninga i proklizavanje vozila. Recimo, pri brzini od 40 km na čas zaustavni put pri zimskim pneumaticima jeste oko 29 metara, dok je, ako automobil ima letnje pneumatike, čak 61 metar u idealnim uslovima. Ćurčić naglašava da je također bitno da vozači na put krenu odmorni i da provere svoje vozilo, ispravnost akumulatora, sistem za grejanje i klima uređaja. U zimskim uslovima treba izbjegavati nagla kočenja i brzinu kretanja prilagoditi uslovima i stanju na putu. Automoto savez Srbije i operativni centar Automoto saveza Srbije na broju 1987 24 časa dnevno, 7 dana u nedelji, 365 dana godišnje funkcioniše i daje sve neophodne informacije svim vozačima i informiše sve učesnike u saobraćaju o uslovima vožnje i stanju na putevima u Srbiji. Mi očekujemo i danas i narednih dana veće gužve na svim važnim putnim pravcima, pogotovo na putnim pravcima od turističkih centara, tako da želeo bih da iskoristim priliku da ispred Ministarstva unutrašnjih poslova apelujem na sve učesnike u saobraćaju da u takvim situacijama pokažu potrebnu dozu strpljenja i da ne pokušavaju da nadoknade neko izgubljeno vreme prebrzom vožnjom i nepropisnim preticanjem i da na taj način ugrožavaju i sebe i svoju porodicu, ali i druge učesnike u saobraćaju. Tokom turističke sezone u svim zimskim centrima će se za vreme kampanje vozačima, domaćim i stranim gostima ukazivati na značaj bezbedne vožnje, a posebno u periodu zimske sezone.